Politika saradnje sa iseljeništvom koju je donijelo Vijeće ministara BiH upravo u fokus stavlja saradnju sa mladima. Unapređenje saradnje i održavanje trajnih veza sa iseljeništvom je ključni prioritet Bosne i Hercegovine. Mi smo svjesni da moramo da uspostavimo saradnju sa mladim generacijama, jer ukoliko ta saradnja ne bi se ostvarila, moglo bi doći do zaborava, odnosno do gubljenja potpunih veza između nas i iseljeništva, i zato je značaj ove konferencije prije svega u tome da i mladi, a i mi shvatimo koliki je značaj našeg uvezivanja. Konferencija je prilika da mladi iz dijaspore iznesu svoje viđenje načina unapređenja saradnje Bosne i Hercegovine i njenog iseljeništva, vlastita očekivanja od te saradnje, ali i realne mogućnosti koje im domovina pruža u tom procesu. Predstavnik IOM-a u BiH osvrnuo se na migrantsku krizu u Bosni i Hercegovini, istaknuvši da je također problem i masovan odlazak mladih ljudi iz BiH. Ako već govorimo o toj migrantskoj krizi, moram reći da to nije tih nekoliko hiljada migranata koji se nalaze u Bosni i Hercegovini, već hiljade mladih ljudi koji odlaze iz Bosne i Hercegovine. Moramo biti svjesni da ovakve migracije zapravo utiču na ekonomski, kulturni i politički život naše zemlje. Iz švicarske ambasade u Bosni i Hercegovini istaknuto je da je dijaspora mnogo više od pukog slanja novca u zemlju iz koje dolaze predstavnici dijaspore, dok su iz UNDP-a rekli da je današnja konferencija prilika za sagledavanje rezultata dosadašnje saradnje institucija koje su uključene u unapređenje i održavanje veza sa iseljeništvom. Do sad je dijaspora investirala oko 3 milijuna maraka u različite projekte u Bosni i Hercegovini. Otvoreno je više od 1000 radnih mjesta te oko 50 kompanija. Pet ovakvih firmi je stvoreno, da kažem, od nule. Pokrenuli su ih mladi poduzetnici pod mentorstvom dijaspore. Dijaspora predstavlja veliko bogatstvo znanja, ekspertize i iskustva koje može primijeniti u Bosni i Hercegovini. Posebno mi je drago da veliki broj mladih ljudi ovdje dolazi iz raznih zemalja svijeta i time pokazuju da su predani razvoju zemlje iz koje dolaze. Druga konferencija dijaspore iz Bosne i Hercegovine, Mladi i BiH, Koračajmo zajedno, održava se u Sarajevu od danas pa sve do petka u organizaciji Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH. Mladi će na konferenciji imati priliku i iznijeti svoja očekivanja od saradnje BiH i njenog iseljeništva, ali i realne mogućnosti koje im domovina pruža u tom procesu.